U gradskoj kući veruju da će programi za poljoprivrednike značajno unaprediti ovu oblast. Za program podrške ruralnom razvoju grad Novi Sad je izdvojio 16 miliona dinara. Sredit ćemo se kao i do sada na organsku poljoprivredu, zaštitu geografskog porekla i prvi put krećemo da ono što želimo, što smo primetili da je loša iskorištenost sredstava sa viših nivoa vlasti, da pomognemo našim poljoprivrednicima sa teritorije grada, da održavamo obuke, edukaciju prigradskim naseljima, da im pomažemo prilikom konkurisanja i mislim da je to mera koja će podići iskoristivost tih sredstava. U okviru programa uređenja poljoprivrednog zemljišta biće data obradiva zemlja u zakup. Što se tiče programa uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta, negde oko 3.500 hektara će biti dato u zakup kroz ovaj program. Jedan deo ide bez naknade fakultetima i institutima, jedan deo ide po pravu pričak zakupa stočarima, oko 1.000 hektara će se izdati ratarima. Ono što jeste bitno da se površina tog zemljišta smanjuje zbog restitucije. Ove programe su usvojili odbornici Skupštine grada Novog Sada. Odobrenje za njih je dalo Republičko ministarstvo poljoprivrede.